Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Borit ćemo se da pronađemo sve nestale osobe, a nisu nestale dok god ih pominjemo, poručio je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom posete Udruženju porodica kidnapovanih i ubijenih na Kosovu i Metohiji. On je tu poruku napisao u spomen knjizi udruženja, gde su mu neki od članova preneli neke od tragičnih priča o njihovim ubijenim i nestalim na Kosovu i Metohiji u periodu od 1998. do 2004. godine. Vučić je rekao i da će se truditi da država ulaže što više na Kosovu i Metohiji kako bi srpski narod opstao i opstao na Kosmetu. Pored toga, predsednik Republike Srbije sastao se danas i sa predsedavajućim vojnom komitetu NATO, vazduhoplovnim maršalom Stuartom Pičom i tom prilikom izrazio zadovoljstvo izgrađenim međusobnim poverenjem i dobrom saradnjom sa NATO, koja se razvija uz poštovanje vojne neutralnosti Srbije. Kako je saopštila služba za saradnju sa medijima predsednika Republike, on je istakao značaj usaglašavanja novog ciklusa individualnog akcionog plana partnerstva i naglasio da kroz zajedničke aktivnosti sa NATO, vojska Srbije jača svoju interoperabilnost. Nova strategija industrijske politike od 2021. do 2030. godine, u čijoj izradi aktivno učestvuju privrednici, stvorit će uslove za unapređenje industrijske konkurentnosti zemlje i novo zapošljavanje, rečeno je danas u Privrednoj komori Srbije. Privredna komora Srbije je organizovala stručni skup pod nazivom Strategija nove industrijske politike Srbije uz podršku Ministarstva privrede, ekspertskih timova i Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ. Na skupu su predstavljeni glavni zaključci sprovedenog javno-privatnog dijaloga, kao i razmene mišljenja i iskustava između brojnih stručnjaka i relevantnih zainteresovanih strana iz javnih privatnih zajednica. Javno-privatni dijalog pokrenut je od strane vlade Srbije u okviru procesa izrade nove strategije industrijske politike kako bi se stvorili uslovi za poboljšanje industrijske konkurentnosti, održivog rasta i razvoja ekonomije, kao i novog zapošljavanja. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su danas set zakona koji su bili na dnevnom redu 16. vanrednog zasedanja, među kojima je i zakon o dualnom modelu studija u visokom obrazovanju. Poslanici su usvojili i zakon o regulisanim profesijama i priznavanju profesionalnih kvalifikacija, izmene zakona o patentima, izmene zakona o autorskim pravima i srodnim pravima, kao i izmene zakona o zaštiti topografija poluprovodničkih proizvoda. Ključevi od 30 stanova koji su izgrađeni u Golubincima u okviru regionalnog stambenog programa u Republici Srbiji svečano će biti uručeni izbegličkim porodicama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske sutra 18. septembra s početkom u 12 sati. Svečanom uručenju prisustovaće, pored predsednika opštine Stara Pazova, prvi potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, kao i predstavnici sektora za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, UNHCR-a, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i ambasade Kraljevine Norveške. U pitanju je višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske, koji ima za cilj da obezbedi trajna stambena rešenja za najugroženije izbegličke porodice u regionu. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici donela rešenje da se Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu usmeri više od 15 miliona dinara za nabavku tehničke opreme za naučno-tehnološki park. Na sednici je usvojena informacija o isporuci prehrambenih proizvoda i sredstava za higijenu iz robnih rezervi Kancelariji za inkluziju Roma za socijalno ugrožene romske porodice u Vojvodini. Pomoć u ukupnoj vrednosti od više od 9 miliona dinara namenjena je pripadnicima romske nacionalne zajednice koji žive u vrlo teškim socijalno-ekonomskim uslovima. Većina ovih ljudi su korisnici socijalne pomoći jer ne ostvaruju nikakve prihode. Pokrajinska vlada preporučila je opštinama i gradovima da do kraja 2020. godine utvrde mere za otklanjanje šteta koje se nanose ekosistemima usled neodrživo korišćenje i bacanja proizvoda od plastike, objavljeno je u službenom listu Vojvodine. Gradovi i opštine bi trebalo da aktima koje donesu utvrde uslove korišćenja kesa za isporuku robe na mestu prodaje roba i usluga. Njihova obaveza je da postave zahteve u pogledu materijala od kojih su kese proizvedene, kao i prava i obaveze trgovaca koji kese koriste prilikom isporuke robe na mestu prodaje. Pokrajinska vlada preporučila je da se podstiču inovativni mehanizmi i modaliteti koji su neophodni za pronalaženje pristupačnih alternativa neškodljivih po životnu sredinu. Predlog o izmenama zakona o visokom obrazovanju omogućiće studentima koji studiraju po starom programu da svoje studije završe u roku od 2 godine, rekao je danas ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević, dodajući da će i starim boloncima biti produženi neki rokovi.
Berba kukuruza u toku je i u staropazovačkom ataru, iako se većina poljoprivrednika odlučuje za vršidbu i odmah odvozi u silose, jedan deo čekajući bolju otkupnu cenu, koja trenutno iznosi oko 14 dinara po kilogramu, skladišti u Klipu. Vlaga okrugljenog kukuruza iznosi oko 13%, a prinosi se kreću oko 6 do 7 tona po hektaru. 19. i 20. septembra biće održana manifestacija Dani Stare Pazove u Slovačkoj, u Žilini i mestu Bela. Cilj je prezentacija kulture, gastronomije kao i ostalih potencijala staropazovačke opštine. Slična manifestacija prošle godine bila je u Bratislavi, kada se ova sredina u najboljem svetlu predstavila u slovačkoj prestonici, a sada se, s obzirom na dugogodišnju saradnju sa opštinom Bela, odlazi u severozapadni deo Slovačke. U proteklom periodu već je bilo razmene kulturnih i sportskih programa, a nosilac ove manifestacije je slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik. Oko 50 članova ovog društva, staropazovačkog Radičevića, tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića, kao i udruženja žena, putuju u Slovačku u sredu. U četvrtak će bogat program biti prikazan u Žilini, a u petak 20. septembra u mestu Bela. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova, čije predstavnike u okviru ovih dana očekuju zvanični razgovori sa rukovodstvom žilinskog kraja o proširenju saradnje. Zbog radova na elektromreži u Staroj Pazovi sutra 18. septembra će u vremenu od 9 do 14 časova bez struje ostati sledeće ulice: Ćirila i Metodije od kućnog broja 114 do Železničke, ulice Železnička, ulica Jana Čajaka, Jarkovačka, ulica Janka Čmelika, od Železničke do Njegoševe, ulica Svetozara Markovića od početka do Braće Feldi, ulica Nušićeva od kućnog broja 1 do 41, zatim ulica Ferde Klaćika, Tolstojeva, Vere Miščević od kućnog broja 52 do Proletevske, Njegoševa od početka do broja 55 i 52, Proletevska, ulica Sama Halupke, Jana Slamaja. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Predsednik Košarkaškog saveza Srbije Predrag Danilović rekao je da ne želi da podnese ostavku na tu funkciju posle petog mesta reprezentacije na svetskom prvenstvu u Kini. Na pitanje novinara da li namerava da podnese ostavku, Danilović je glasno odgovorio ne. On je demantovao pisanje pojedinih medija da je u svađi sa selektorom Aleksandrom Đorđevićem i generalnim sekretarom Dejanom Tomaševićem. Danilović se zahvalio Đorđeviću na svemu što je uradio kao selektor i najavio da neće naprasno da izabere njegovog naslednika. Danilović kaže da će odluku o novom selektoru biti doneta za najviše 2 meseca. U Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi izvučeni su parovi 16. finala Kupa Srbije za sezonu 2019-2020. Parove su izvlačili legendarni igrač Crvene zvezde Stanislav Karas i asistent selektora A reprezentacije Srbije Aleksandar Janković. Kalendarom takmičenja za Kup Fudbalskog saveza Srbije predviđeno je da se završno takmičenje Kupa odvija od 25. septembra ove do 24. maja naredne godine. Sutra nas očekuje osetno hladnije i vetrovito vreme, na severu postepeno razvedravanje, a u ostalim predelima ujutru i prepodne ponegde sa kišom i pljuskovima, posle podne prestanak padavina i delimično razvedravanje. Vetar umeren i jak, severozapadni, povremeno sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 11 do 17, najviša dnevno od 18 do 23 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.